Izgradnje jednog od najznačajnijih kapitalnih projekata za Banja Luku, mosta u Česmi u završnoj fazi, ali za saobraćaj neće biti otvoren još najmanje godinu. Nakon dvije godine čekanja da gradska uprava riješi imovinsko-pravne odnose, konačno su potvrdili da bi radovi na gradnji pristupne saobraćajnice uskoro trebalo da počnu. Trajaće do novembra naredne godine. Za ovaj projekat vlada i putevi izdvojili su 6,6 miliona maraka. Završeno je više od 80% radova na izgradnji mosta u Česmi, koji je više milionski projekat i jedan od najznačajnijih investicija vlade u Banja Luci. Do kraja ove godine biće završena prva faza. Za vozila i pješake trebalo bi da bude otvoren do novembra 2025. godine. Danas smo svjedoci ovdje završetka betoniranja te završne ploče na mostu. Zatim, pored toga imamo još u toj prvoj fazi da završimo obalu utvrdu koja je planirana završiti se u 2024. godini i ići dalje sa zaštitom samog gradilišta, to je postavljanjem zaštitne ograde i završetkom trotuara na samom mostu. Iz puteva Srpske navode da je jasno da izgradnju mosta finansiraju vlada i ovo javno preduzeće. Podsjetili su da grad finansira rešavanje imovinsko-pravnih odnosa i izgradnju pristupnog puta, ali ne i most. Gradonačelnik je naravno uz i ovaj projekat, još neke projekte u svojoj političkoj kampanji imao pravo ovdje da dođe, imao pravo da se slika. Ja želim odgovorno da ovdje potvrdim da ovaj most plaća vlada Republike Srpske i javno preduzeće Putevi. Nakon 4 godine prisvajanja brojnih projekata koje je u Banja Luci finansirala vlada Srpske, Stani Vuković konačno, bar kada je riječ o mostu u Česmi, priznaje da to nije investicija grada. Prirodno da tako velike investicije vlada da novaca grad rešava drugi. Tako ide svakdje. Kako se ja mogu tim kiti? Ja mogu biti ponosan na to. Na kraju to ostaje iza nas. Ja bi to tako definisao. Mještani Česme s nestrpljenjem čekaju završetak radova. Od centra Banja Luke udaljeni su samo 4 kilometra, ali zbog svakodnevne guže u saobraćaju, kažu, putuju gotovo sat vremena. Prije dođu ljudi iz Ljubačeva nego mi iz Česme. Baš smo bili odsječeni i ovo je super. Svi smo baš sretni da taj most se pusti i da bude u funkciji. Česme je jedno od naselja koje se najbrže širi, međutim, mještani se suočavaju s brojnim problemima, a upravo jedan od njih je izgradnja mosta. Iako je gradonačelnik slavodobitno najavljivao da će most biti završen ove godine, građani će ipak morati sačekati još najmanje godinu.